Nevladina organizacija Put sredine organizovala je takmičenje u malom futbolu pod nazivom Liga Put sredine Irfan Vatić. Ova sportska manifestacija okupila je brojne ekipe iz različitih naselja Novog Pazara, a celokupno takmičenje trajalo je 3 mjeseca. Prevashodni cilj ovog takmičenja je uspostavljanje bratskih veza među ljudima, promocija sporta te zdravog načina života. Učestvovalo je 10 ekipa koje su predstavljale naselja Novog Pazara u takmičenju koje je trajalo 3 mjeseca. Pobjednik fudbalske lige Put sredine Irfan Vatić je ekipa iz naselja Ćukovac koja je na tron došla posle 10. kola. Drugo mjesto pripalo je ekipi iz Mura, a treće ekipi iz Selakovca. Samo takmičenje prevazišlo je očekivanje organizatora i privuklo pažnju brojne publike. Održavanje ovog sportskog događaja pomogli su Sportski savez i Sportski centar Novi Pazar, koji su pomogli da turnir bude organizovan na još većem nivou.